Evropska unija nema nameru da sledi primjer Sjedinjenih Država u pogledu zabrane uvoza energenata iz Rusije, izjavio je šef evropske diplomatije Josep Borelj. Nećemo uvoditi zabranu uvoza ruskih energenata. Nećemo slediti Bajdena po tom pitanju, rekao je Borelj za Al Jazeeru. On je dodao da Evropska unija stalno traži alternativne izvore gasa. Osvrnuo se i na težnje Ukrajine za prijem u Evropsku uniju. Borelj je ocenio da je to moguće, ali da se neće dogoditi odmah. Prema njegovim rečima, Ukrajina ne predstavlja pretnju po Rusiju, ali Unija je neće podsticati na rat sa Moskvom. Prethodno je američki predsjednik Joseph Biden objavio da Amerika uvodi zabranu na uvoz energenata iz Rusije. On je u televizijskom obraćanju rekao da Washington razume da saveznici u Evropi ne mogu da se pridruže toj zabrani, prenose agencije.